Ja i svi pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova smo juče jasno čuli poruku koju nam je uputio predsjednik Republike Aleksandar Vučić i nemamo uopšte dileme da u narednom periodu, koliko god to vremena tražilo od nas, koliko to god napora tražilo od nas, učinimo sve da na svakom milimetru teritorije Republike Srbije, svaki građanin Republike Srbije bude maksimalno bezbedan. Noćas od 3 sata krenulo je angažovanje Ministarstva unutrašnjih poslova. Operacijom će rukovoditi general Dejan Luković i iskren da budem, nadam se da već koliko u narednih 15 dana, a mi odavde nećemo da se sklonimo dok i zadnji počinilac bilo kog krivičnog dela, izazivanja bilo kakvih incidenata, pucanja i svega ne bude sklonjen sa teritorije Subotice, Kikinde, Sombora i Subotica od noćas je za njih zaboravljen grad. U svim hostelima, u svim hotelima, svim sobama na dan uradit ćemo preglede i sve one koji su se do sad imali sigurno utočište u tome, u tim prostorima bit će pronađene strane Ministarstva unutrašnjih poslova. Također poručujem i svim taksistima da se ne ljuti na Ministarstvo unutrašnjih poslova zbog oduzimanja automobila, jer oni na neki način jesu saučesnici u krijumčarenju migranata. Znači sve raspoložive snage Ministarstva unutrašnjih poslova su na teritoriji gradova Subotica, Kikinda i Sombor i učinit ćemo sve, kao što sam vam rekao, da Subotica i ovi gradovi budu maksimalno bezbedni za život. Također, od noćas sa našim mađarskim kolegama imamo jedan džentlmenski dogovor, a to je da više preko noći ne vraćaju ispred kapija migrante koji su uhvatili na teritoriju Republike Mađarske, već pozovu Ministarstvo unutrašnjih poslova i mi ih izvršimo prihvat.